Društvo novinara Niša je u najmanju ruku iznenađeno neprofesionalnim odnosom članova NUNS-a i NDNV-a u slučaju sufinansiranja projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Bujanovac, gde je samo jedan član, Radoman Irić, predlog NUNS, NDNV, ANEM, LP, izabran iz redova novinarskih udruženja, dok su dvoje nezavisni stručnjaci, Ardita Saćipi i Ramiz Mehmeti, kaže se u saopštenju za javnost Društva novinara Niša. Dalje se navodi, gotovo je neverovatno da kolege koje svim udruženjima i medijima širom Srbije drže slovo o tome kako, kome i na koji način treba podeliti državne pare kroz projektno sufinansiranje, dozvole takav propust da učestvuju u radu komisije koja nije izabrana po slovu zakona o informisanju i medijima. Zbog toga su svojevremeno rušili konkurse, povlačili članove. Nema potrebe da podsjećamo NUNS, NDNV i ostale kao najveće medijske stručnjake u Srbiji, koji nedeljama protestuju zbog izbora članova komisija u ministarstvu i gradovima širom zemlje, da se većina od ukupnog broja članova komisije bira iz redova novinarskih udruženja. Društvo novinara Niša dalje kaže, također nam je interesantno da perjanice NUNS-a, koje na javnim skupovima i preko društvenih mreža postrojavaju medije i kolege, u najmanju ruku ne poštuju zakone. Tako i Vukašin Obradović i Željko Bodrožić smatraju da za njih ne važi podnošenje izveštaja o trošenju državnih para. Obradović nije podnio izveštaj Ministarstvu kulture i informisanja za projekat 1 milion 700.000 dinara za 2017. godinu, a njegov kolega Bodrožić ni za 2016. godinu za projekat Vojvođanske u Kikinski, vredan 800.000 dinara. Društvo novinara Niša smatra da ovakvo ponašanje pojedinih udruženja i njihovih članova šteti ugledu novinarske profesije koje opstaje i u teškim ekonomskim uslovima. DNN smatra da država i Ministarstvo kulture i informisanja ne smeju da dozvole da medijsku scenu kroje medijski poslenici koji ne poštuju ni kolege, ni profesiju, ni zakone ove zemlje, navodi se između ostalog u saopštenju DNN-a.